Uvaženi gledaoci, dobar dan. Pratite Centralni dnevnik. Ja sam Ivana Drobnjak, ovo su vijesti dana. U Budvi privedene 23 osobe, među kojima i smijenjeni predsjednik opštine i lokalnog parlamenta Marko Carević i Krsto Radović, uz podršku građana pokušali da spriječe upravnu inspekciju da uđe u zgradu, došlo i do sukoba sa policijom. Mi nikoga nismo ovdje pozvali ni na kakav linč, nego da se samo poštuje Ustav, zakon, statut i poslovnik opštine Budva. Nedolazak opozicije na konsultacije sa predsjednikom Crne Gore Milom Đukanovićem u izborima, analitičar Ranko Đonović vidi kao neodgovorno ponašanje. Može se karakterisati kroz dvije riječi, ne znam koje su upravinije. Da li je tragikomičan ili je komično tragičan? Lijek deksametazon može da pomogne u spašavanju života teže oboljelih pacijenata od koronavirusa, saopšteno i Svjetske zdravstvene organizacije. This drug, ovaj lijek deksametazon smanjio je rizik od umiranja za otprilike 1/3 kod ljudi koji su na respiratorima. Od početka godine je zabilježeno 10 povreda na radu u oblasti građevinarstva, od čega 3 sa smrtnim ishodom. Pitali smo i građane da li su građevinski radnici dovoljno zaštićeni. Mislim da nisu dovoljno zaštićeni. Šta imaju? Imaju šlem i onu majicu na sebi, nema ATZ opreme uopšte. Sjutra promjenjivo oblačno sa sunčanim intervalima, moguća kiša do 27 stepeni. Burno je bilo danas u Budvi. Polomljena stakla na opštini, povrijeđeni policajac, privedene 23 osobe. Epilog je jutrošnjih dešavanja u metropoli crnogorskog turizma. Privedeno je više budvanskih funkcionera, među kojima i smijenjeni predsjednik opštine Marko Carević i predsjednik lokalnog parlamenta Krsto Radović. Nakon saslušanja pušteni su da se brane sa slobode. Od ranih jutarnjih sati burno je bilo ispred zgrade opštine Budva, gdje su bivši predsjednici opštine i skupštine Marko Carević i Krsto Radović uz podršku većeg broja građana pokušali da onemoguće upravnu inspekciju Ministarstva javne uprave da uđe u zgradu opštine. Inspekcija je trebala da u skupštinsku službu zavede ranije donijetu odluku nove skupštinske većine predvođene DPS-om, kojom se konstatuje smjena Carevića i Radovića. Kako im to nije pošlo za rukom, stupila je akcija policije. Nakon što je policija privela više od 20 osoba uz pratnju policije, novoj vladajućoj većini omogućen je ulazak u zgradu opštine. Ono što je definitivno možete da vidite ispred zgrade, a dešavalo se unutar zgrade, jeste pokušaj manipulacije jednim biračkim tijelom. Ljudi koji nemaju većinu u parlamentu, koji pokušavaju da sačuvaju svoje pozicije, uz pomoć najbližih članova, nažalost, rodbine, prijatelja koji guraju u prve redove i u pokušaju da ono što je neminovno da dokažu da su oni većina, nažalost, njihovu, oni nisu većina i postoji druga većina u gradu. A na nama je da ovih dana preduzmemo ono što budemo mogli, jer kao što je rekao i Vlado, opština je u blokadi ne zbog nas, nego zbog njihovog odnosa i prema nama i prema građanima i ovoga puta možemo da poručimo, a svi to vidite, da mi nikoga nismo ovdje pozvali ni na kakav linč, nego da se samo poštuje Ustav, zakon, statut i poslovnik opštine Budva. Dok su Carević, Radović i ostali bili u policiji, gdje su i saslušavani, veliki broj građana se okupio ispred zgrade policije. U jednom trenutku došlo je i do manjeg sukoba sa policijom, nakon što su Radović i Carević prebačeni u Risansku bolnicu kako bi im bila ukazana prva pomoć. Nešto oko 15 sati pred zgradom opštine pojavili su se Krsto Radović i Marko Carević nakon što su pušteni iz pritvora jer im nadležni tužilac nije odredio zadržavanje, već će se u postupku braniti sa slobode. A evo je gospodi ovdje, koja sluša na ovakav način, koji treba sutra da žive među nama. Ne znam šta da kažem, bez da ćemo ih vrlo brzo izbaciti odatle iz te naše zgrade. Jutros je pogažen i Ustav. I sva ta moderna Crna Gora, naša borba tek predstoji. Izbori su jako brzo. U pritvoru je i dalje sin Marka Carevića koji je napao policajca, pa mu se na teret stavlja napad na službeno lice.
Na ulazu u zgradu Skupštine opštine Budva policija zatekla nekoliko odbornika kao i veći broj zaposlenih i građana koji su svojim prisustvom na ulazu onemogućavali policijske službenike Centra bezbjednosti Budva da sa upravnom inspekcijom uđe u prostorije ovog objekta. Nakon izdatog upozorenja, potom i naređenja okupljenim licima da se raziđu i omoguće izvršenje službene radnje, okupljeni su se oglušili o dato upozorenje i izdato naređenje i prilikom intervencije policijskih službenika pružili su aktivni otpor na način što su gurali policijske službenike pokušavajući da onemoguće ulazak u zgradu opštine. Uslijed intervencije policijskih službenika, okupljene lica su polomila stakla na ulaznim vratima zgrade opštine Budva. Savjet za građansku kontrolu rada policije saopštio je da po sopstvenoj inicijativi prati postupanje policijskih službenika u Budvi u odnosu na događaje u kojima je postupala policija ispred i u objektu Skupštine opštine Budva. Savjet je u stalnom kontaktu sa komandirom stanice policije i načelnikom Centra bezbjednosti Budva, interesujući se za sve detalje i provjere navoda koji se pojavljuju u medijima i na društvenim mrežama. Među okupljenim građanima ispred policije i zgrade opštine Budva nalazili su se i pojedini lideri opozicionih stranaka. A povodom dešavanja u Budvi oglasio se i poslanik DPS-a Miloš Nikolić. Kaže da smo danas u Budvi imali priliku da vidimo kako navodi jednu manifestaciju nevaspitanja i lične nekulture. Sve to kaže je podsjećalo na pokušaj linča u srednjem vijeku. Nadam se iskreno da je ovo već sada, da kažem, jedna završna i posljednja faza ovog ludila koje smo imali u Budvi, da ćemo nakon ovoga ipak omogućiti da se na jedan normalan način nastavi vršenje vlasti od strane novokonstituisane većine. Dakle, mi smo apsolutno ispoštovali sve zakonske procedure. Ponavljali smo od početka da imamo dovoljno demokratskog kapaciteta da ovu priču sporedimo od početka do kraja. Tako se i desilo. A o dešavanjima u Budvi bilo je riječi i u parlamentu. Iz vladajuće partije poručili su da se opozicionari moraju naviknuti da u Crnoj Gori postoje institucije države. Na dnevnom redu je bio izbor VDTA. Na početku rasprave poslanik Demokratske partije socijalista Nikola Rakočević je rekao da se oko dešavanja u Budvi opozicija i vlast ne moraju saglasiti, ali moraju oko jednog. I do godine demokratije 17 će biti veće od 16. Mislim da će kolege iz opozicije morati da naviknu da u državi Crnoj Gori postoji vladavina prava, postoje institucije. Nezavisni poslanik Aleksandar Damjanović je pozvao tužilačku organizaciju da zaštiti slobodnu volju građana Budve. Još jednom vas pozivam da upotrijebite autoritet u ljudske funkcije, da stanete na strani prava i pravde, da onemogućite ovaj haos i ovo nasilje koje se dešava u Budvi. Kada je riječ o izboru Vrhovnog državnog tužioca, Rakočević kaže da Lidija Vukčević zaslužuje povjerenje, ali da ne vidi način na koji će se u parlamentu postići dvotrećinska većina. I ta odluka će biti talac potrebe da se dvotrećinska većina ne iskoristi za postizanje što šire konsenzusa u društvu, već da se dvotrećinska većina po pravilu sad već iskoristi za blokadu sistema, jer samo blokada sistema našoj političkoj konkurenciji, oni makar smatraju, obezbjeđuje dobru političku poziciju. Crnoj Gori su potrebne jake i nezavisne pravosudne institucije, smatra poslanik Bošnjačke stranke Ervin Ibrahimović. Kada pričamo o uvaženoj kandidatkinji Lidiji Vukčević, sigurno ćemo svi ovdje biti saglasni da je za respekt njeno dugogodišnje iskustvo u radu tužilaštva. I da posjeduje i profesionalnost i ugled i da ima određenu odgovornost. Poslanik Demokratskog fronta Slaven Radunović u svom izlaganju akcenat je stavio na situaciju u Budvi. Zamjerio je kandidatkinji za VDT-a što nije reagovala na dešavanje u tom gradu i kazao da Vukčević neće dobiti podršku DF-a. Skupština raspravu nastavlja sutra. A izvijestila za Crnu Goru i Zapadni Balkan Tonino Picula preporučio je Crnoj Gori da ispuni sve GREKO preporuke kako bi se, kako je kazao, pojačala borba protiv korupcije. Smatra da je za funkciju VDT-a i SDT-a dobro imati više kandidata jer se tako jačaju i demokratija i vladavina prava. Očekuje da Crna Gora nakon izbora nastavi sa reformom pravosuđa i osigura nezavisnost institucija. A nedolazak opozicije na konsultacije sa predsjednikom Crne Gore Milom Đukanovićem o izborima, sagovornik Nove M, analitičar Ranko Đonović, vidi kao neodgovorno ponašanje. Za SPC kaže da se i ranije postavljao kao politički subjekt, te da je krenula u konačan obračun sa državom Crnom Gorom, sa detaljima Ivana Ganjola.
Nedolazak opozicije na razgovore sa predsjednikom Crne Gore Milom Đukanovićem, koji je prošle sedmice pozvao sve partije na konsultacije o izborima, krajnje je neodgovorno ponašanje, prvenstveno prema glasačima koji su im dali povjerenje, kaže za našu televiziju analitičar Ranko Đonović. Sveukupno ponašanje opozicije kako po pitanju izbornih zakona, izbora, i evo vidimo što se dešava ovo po Budvi i tako dalje, ne znam da li je samo... Može se karakterisati kroz dvije riječi, ne znam koje su pravilnije. Da li je tragikomičan ili je komično tragičan. U svakom slučaju jedno to dvoje jest i prvenstveno prema njima samim i prema njihovim glasačima. Za Đonovića je očekivano da izbori budu krajem avgusta ili početkom septembra, kada je najavio predsjednik Đukanović juče. Politička situacija u zemlji susret izborima nije na zadovoljavajućem nivou, kaže Đonović. Ne možemo reći ni da je dobra situacija ako opozicija ne učestvuje u političkom radu. Ako ona ne izađe na izborima, bez obzira što ona sebe nanosi najveću štetu, time nanosi štetu Crnoj Gori. A politička scena je, kazao je Đukanović juče, izvanično bogatija za još jednog činioca. Srpska pravoslavna crkva je i ranije djelovala posredno, a sada su krenuli i u otvoreno političko djelovanje, poručio je Đukanović. Danas kada se Srpska pravoslavna crkva odlučila da skine rukavice i da umjesto iz pozicije crkve razgovara iz pozicije političkog subjekta, a oko toga valjda nemamo više nikakve dileme nakon saopštenja najviših velikodostojnika Srpske pravoslavne crkve. Đonović je saglasan da je Srpska pravoslavna crkva politički subjekt. Crkva se na čelu sa svojim čelnikom, odnosno Filohijem Radovićem, tako postavila od kad je on došao u Crnu Goru. Nije se ona sada politički postavila, nego uvijek. Njihov krajnji cilj je, znamo, nestanak države Crne Gore, nepriznanje nacije, nepriznanje crkve, jezika i sve ostalo. Kaže Đonović i da je Srpska crkva krenula u svoj konačni obračun sa državom Crnom Gorom. Potpomognuta strukturama političkim iz Srbije, svojom centralom patrijaršijom iz Srbije i ovo, kao što sam također govorio, ovim elementima iz Crne Gore anticrnogorski. Posle ovog usvajanja zakona crkvenog, koji je kao i svi drugi zakoni naprednih evropskih država, koji su uredili crkveno pitanje, odnosno vjersko pitanje, kao što će to i sada Crna Gora, i oni osjećaju to da je to za njih odsudna bitka. Iz tog osjećanja zato se i ponašaju ovako ekstremno i na sve liče, samo ne na crkvu. Pravoslavna vjera je odvojena vrijednost od same institucije Srpske crkve, pa vjernici prema mišljenju Đonovića moraju da znaju, ukoliko podržavaju DF i Amfilohija, te ispostave iz Beograda. Oni daju ne vjersku, već političku podršku. A osnovno državno tužilaštvo u Baru podnijelo je optužni prijedlog Osnovnom sudu u tom gradu protiv sveštenika Srpske pravoslavne crkve Slobodana Zekovića zbog krivičnog djela nepostupanje po zdravstvenim propisima za suzbijanje opasne zarazne bolesti u produženom trajanju. On se sumnjiči da je 4. juna održao litiju u Baru u kojoj je, prema procjeni policije, prisustovalo 850 vjernika. A nakon što je juče direktor uprave policije Veselin Veljović kazao da policija neće obezbeđivati litije, odnosno javna okupljanja na kojima se ne poštuje mjera NKT-a, a to je da najviše 200 lica može prisustvovati okupljanjima, reagovali su iz Mitropolije Crnogorsko-Primorske. Iz pravnog savjeta Mitropolije tvrde da će uprava policije prekršiti Ustav Crne Gore te više zakona, ukoliko zbog naredbe Ministarstva zdravlja ne bude obezbeđivala litije u crnogorskim gradovima na isti način kao što je to činila i prije epidemije. A predsjednica Vrhovnog suda Vesna Medenica kazala je da sat Rolex za koji je juče URA ukazala da nije prijavila posjeduje 23 godine, te da je koštao 5000 njemačkih maraka. Iz URA su saopštili ranije da, kako navode, neustavno birana predsjednica Vrhovnog suda nije prijavila nadležnoj agenciji za sprečavanje korupcije skupocjeni sat čija se vrijednost kreće od 12 do blizu 30.000 eura. Prelazimo na region. Prema posljednjim podacima u Srbiji je od koronavirusa zaraženo 12.522 osobe, dok je od posljedica ovog virusa preminulo 257. Snažno nevrijeme zadesilo je pojedine gradove u toj zemlji. Gledamo prilog kolega sa N1 iz Beograda. Područja Kraljeva, Vrnjačke Banje i Trstenika u ponedjeljak uveče zahvatilo je jako nevreme.
Koliko je bilo jako pokazuje i podatak da je palo između 50 i 100 mm kiše po metru kvadratnom. Jako nevreme uticalo je na to da se stvore bujice koje su oticale niz ulice. U Trstenik je nevreme stiglo iz pravca Kraljeva. Za vrlo kratko vreme je bujica u naselju Pejovac načinila veliku štetu. A koliko štetu je napravila pokazuje i slika naslaganih automobila. Stanovnici ovog naselja kažu da nikada nešto slično nisu doživeli. Počela je oluja i jaka kiša, jedno dva sata da pada. I sa brda okolnih su se slivale reke i potoci. To je nezapamćeno, nikad u životu nije bilo. Do pola ulice i pamtimo da ide, ali voda je nosila automobile i punila, evo vidite, podrume. Samo zbog potoka ovoga što je isko što je na išo, zatvoreno bila mreža. Mreža se zatrpala i sve je otišlo vam. Počela je voda da ulazi nam u kuću, nas vraćale kanalizacije i kroz WC šolju, kroz slivnike. Znači, to nam se stalno dešava, ta kanalizacija nam je problem, mi smo ovde najniža tačka. Ovo mi je sada, ovo me dok osurilo. Sam popila tabletu od 6 mg, ja uopšte nisam spavala. Celo noć. Iz opštine Trstenik kažu da su svu raspoloživu mehanizaciju, ali i ljudstvo poslali u ovo naselje kako bi što hitnije sanirali posledice poplave. Na tom delu smo proglasili vanrednu situaciju. Naše ekipe su cele noći, danas celog dana će biti naravno i narednih dana na terenu. Tu su se odmah uključila sva javna preduzeća, sva raspoloživa mehanizacija od izvođača radova koji su na našoj teritoriji. Naravno, narod je uvek i solidaran. Jako nevreme zahvatilo je i Kraljevo, a koliko je to bilo alarmantno pokazuje i podatak da je nekoliko ulica u centru, ali i na periferiji bilo poplavljeno, jer atmosferska kanalizacija nije mogla da primi toliku količinu vode. I pojedini putevi u okolini Kraljeva su bili neprohodni, pa su se vozači našli u nezavidnom položaju. Nenad Božović, N1 Trstenik. U Bosni i Hercegovini je od koronavirusa zaraženo 3141, dok je do sada preminulo 168 osoba. Da li ima spasa za turizam? Te kakva je situacija na jezeru Perućecu u Srebrenici? Pogledajte u prilogu kolega sa Nove BiH. Brodićem koji može primiti maksimalno 12 ljudi, Jasmir Beganović rijetko pravi ture. Kaže, nema dovoljno turista. Tako je posljednjih 5 godina, kada je odlučio da na jezeru Perućac otvori mali restoran i kupi ovaj skromni brodić. Više imamo turista iz Tuzle, ne iz Srebrenci. To je žalosno reći. Ona ima dosta djece u Srebrenci koji ne znaju za ovo jezero da postoji. O jezeru Perućac malo je toga poznato. Nastalo je pregrađivanjem toka Drine za potrebe hidroelektrane Bajina Bašta. Udaljeno je od Srebrenice više od 30 km. Prostire se kroz kanjon Drine sve do Višegrada. Plovno je cijelom svojom dužinom od približno 50 km. Jedan od dva restorana na obali jezera je i onaj Hasiba Sejdinovića. U Srebrenicu se vratio prije 16 godina. Bavio se stočarstvom i poljoprivredom, a onda je odlučio ovce zamijeniti ugostiteljskim objektom. Zaradiš za 2-3 mjeseca one osnovice da imaš preko zime, da preživiš, nemaš primanja nikakvi. Zapuštena plaža te nepostojanje adekvatnog pristaništa za čamce također utiče na broj turista jezeru Perućac. Trun spasa za turizam na jezeru Perućac predstavlja Pančićeva regata. Ove godine će se održati 14. put po redu. Gdje bude tu na hiljade ljudi, preko hiljade ljudi bude dijaspora, sve više i više dolazi. A oni koji žive na ovim prostorima i htjeli bi živjeti od svog rada, nadaju se već dugi niz godina da će turizam na jezeru Perućac na turističkoj mapi Bosne i Hercegovine dobiti mjesto kakvo i zaslužuje.
Novi slučajevi zaraze virusom COVID-19 u kineskoj prijestolnici Pekingu izazvali su strah o dolasku novog talasa epidemije i svjetske zdravstvene organizacije su saopštili da jeftini i veoma dostupni lijek deksametazon može da pomogne u spašavanju života teže oboljelih pacijenata od koronavirusa. U posljednje 24 sata u Brazilu je postignut rekord. Registrovano je čak 34.918 novoboljelih od virusa korona, čim je ukupan broj porastao na više od 928.000. Kako stručnjaci navode, broj zaraženih i preminulih ne pokazuje znake usporavanja, zbog čega se ta zemlja smatra novim epicentrom virusa u kome se stanje pogoršava iz dana u dan. U Pekingu su ponovo uvedene restriktivne mjere zbog epidemije virusa korona, a vlasti su izvijestile o ukupno 137 slučajeva zaraze, uključujući i 31 novozaraženog. Stanje u gradu je opisano kao izuzetno ozbiljno, dok naučnici vjeruju da novo izbijanje uključuje vrstu virusa koja je mnogo zaraznija od one koja je pogodila Wuhan na početku epidemije krajem 2019. godine. Inicijalno kliničko ispitivanje pokazalo je da steroid deksametazon može da pomogne u borbi protiv COVID-19. Britanski stručnjaci tvrde da tretman malim dozama, ovim jeftinim i veoma dostupnim lijekom, predstavlja veliki korak u borbi protiv virusa. Profesor Martin Landry, vodeći britanski istraživač, kaže da nalazi ukazuju da na svakih 8 pacijenata na respiratorima može da se spasi jedan život. This drug, dexamethasone. Ovaj lijek deksametazon smanjio je rizik od umiranja za otprilike 1/3 kod ljudi koji su na respiratorima i otprilike 1/5 ljudi koji nisu trebali uređaje za disanje, ali im je potreban kiseonik u bolnici. To su veliki efekti za ovu bolest. U Švedskoj je broj umrlih od koronavirusa mnogo veći nego u susjednim državama, jer je ta zemlja imala mekši pristup u borbi protiv COVID-19, ostavljajući većinu škola, prodavnica i restorana da rade i oslanjajući se na mjere usmjerene na socijalno distanciranje i higijenu. Imali smo strategiju koja nije bila poput drugih. Nismo se zatvorili, puštali smo ljude da iz Italije i drugih zemalja dolaze sa koronom. U švedskom parlamentu danas je održano 15-minutno sjećanje na žrtve pandemije u zemlji u kojoj je bilo više od 5000 smrtnih slučajeva. Prije nego što nastavimo borbu protiv pandemije, sjećamo se svega što smo izgubili i svih što smo izgubili i kažemo svima onima koji sada tuguju i pate, nijeste sami. Od koronavirusa u svijetu je oboljelo više od 8.300.000 ljudi, dok je preminulo skoro 450.000. Oporavilo se više od 4.300.000. Ponovo domaće teme, predsjednik vlade Duško Marković, ministar kulture Aleksandar Bogdanović i gradonačelnik Cetinja Aleksandar Kašćelan položili su kamen temeljac za izgradnju prve stambene zgrade na Cetinju za potrebe zaposlenih u kulturi. Vrijednost investicije je preko 2,5 miliona eura. Raduje me ta činjenica, obradovat će se jedan broj zaposlenih i njihove porodice, ali ono što je važnije, danas smo dogovorili da tu politiku i dalje podržimo, da sa sindikatom Ministarstva kulture, odnosno zaposlenih u kulturi, potpišemo sporazume o podršci gradnje stanova ne samo na Cetinju, nego u Podgorici i drugim mjestima. Vjerujem da ćemo taj sporazum i dogovor napraviti u narednim danima. A i ministar prosvjete Damir Šehović položio je danas kamen temelja za izgradnju sportske sale za srednju stručnu školu u Rožajama, vrijednu oko 1,6 miliona eura i najavio totalnu rekonstrukciju škole u Dacićima, vrijednu oko 220.000 eura sa opremanjem. Sala će biti završena za 18 mjeseci, a škola u Dacićima do jeseni. Riječ je o projektu koji je u financijskom smislu težak nekih 1.600.000 eura koji danas izvanično počinje sa realizacijom. Rok za izvođenje radova je nekih 18 mjeseci i vjerujem da će u tom roku Rožaje dobiti jedan moderan, multifunkcionalan sportski objekat. U prvih 5,5 mjeseci ove godine zabilježeno je 10 povreda na radu u oblasti građevinarstva, od čega 3 smrtna slučaja. Inspektor zaštite na radu Zlatko Popović za Novu M kaže da bi u tom smislu trebalo mijenjati neka zakonska rješenja. Provjerili smo i koliko građevinske firme vode računa o zaštiti radnika.
U Crnoj Gori su česte pogibije radnika i povrede na radu. Inspektor Zlatko Popović podsjeća i na prošlu godinu tokom koje je od ukupno 27 povreda bilo 7 smrtnih slučajeva, 3 u građevinskom sektoru. Dodaje da statistički podaci pokazuju da se 38% svih povreda događa u građevinskom sektoru, gdje je vjerovatnoća povrede 1,5 put veća nego u ostalim djelatnostima. Na prvom mjestu po broju povreda na radu je neprimjenjivanje mjera zaštite i zdravlja na radu, prvenstveno prilikom rada na visini ili prilikom rada na dubini. I to nije nikakva novost, ne samo za teritoriju Crne Gore, nego i u svijetu. I poslije toga se odnosi na primjenu, odnosno korištenje sredstava za rad bez stručnog nalaza, odnosno izvještaja ovlaštene organizacije, da su na njima primijenjene propisane mjere zaštite, a tek onda ide neosposobljavanje, zdravstveni pregledi, a sve manje i manje nekorištenje sredstava i opreme lične zaštite. Popović očekuje da će se usklađivanjem regulative stanje poboljšati, jer bi investitori trebalo da ispune više obaveza u dijelu zaštite radnika. S tim što on sad ima jednu novu obavezu, a to je da imenuje dva koordinatora. Jedan koordinator je u fazi projektovanja i on se bavi primjenom mjera zaštite i zdravlja na radu u prilikom projektovanja, a koordinator koji može da bude jedan ili više, on primjenjuje mjere zaštite, odnosno koordinira sprovođenje mjera zaštite kada je na zajedničkom radilištu, odnosno radilištu, dva ili više izvođača radova. U građevinskoj kompaniji Bemax naglašavaju da strogo vode računa o zaštiti radnika. Zaposleni moraju da nose adekvatnu opremu, posebno se paze oni koji rade na visokorizičnim mjestima, a nezaposlenima je zabranjen pristup. Lakše povrede se ističu, dešavaju, ali rijetko. Dešavale su se lakše povrede na radu, ali to nije zato što se nisu poštovale mjere zaštite na radu. Mi u kompaniji imamo i stručnu službu koja vodi računa o zaštiti na radu i posjeduje i naša stručna lica posjeduju sve certifikate iz oblasti zaštite na radu. Naši sugrađani smatraju da građevinski radnici nisu dovoljno zaštićeni, pa se iz tog razloga i dešavaju povrede koje završe sa smrtnim ishodom. Mislim da nisu dovoljno zaštićeni. Skoro smo imali jedan slučaj gdje je radnik, nažalost, poginuo upravo zbog, ne znam sada da li zbog neobezbeđenja tih sredstava na radu, ali sigurno zbog nedovoljno pažnje. Ne. Šta imaju? Imaju šlem i onu majicu na sebi, nema ATZ opreme uopšte. U narednom periodu će se veća pažnja posvetiti edukaciji poslodavaca i zaposlenih kako bi se povrede na radu svele na minimum i osigurali bezbjedniji uslovi za rad, zaključio je Popović. A Elektroprivreda Crne Gore donirala je 240.000 eura Kliničkom centru Crne Gore za adaptaciju klinike za ginekologiju i akušerstvo. Direktor Kliničkog centra Jevto Eraković saopštio je na konferenciji za medije da će zbog osjetljivosti onih kojima je ta donacija usmjerena potruditi da se sa rekonstrukcijom počne što prije. Povodom obilježavanja 110 godina postojanja, Elektroprivreda Crne Gore donirala je 240.000 eura Kliničkom centru Crne Gore za adaptaciju klinike za ginekologiju i akušerstvo, u kojoj će, kako je saopštio direktor kliničkog centra Jevto Eraković, uslovi tretmana i boravka biti prema najvišim standardima u Evropi. Eraković dodaje i da je ova podrška prvenstveno usmjerena novorođenim bebama i njihovim majkama. Rekonstrukcija je već počela, tako da već radnici vrijedno rade. Morali smo na taj način, zbog znati sami koliko je osjetljiva ti naši pacijenti, ajde da ih nazovemo pacijenti, u stvari to su većinom zdrave žene. I željeli smo da taj proces traje što je moguće kraće i zbog toga smo zamolili izvođača koji su dobili radove na tenderu da odmah krenu sa radovima u punom kapacitetu da bismo mogli što prije da prisustvujemo i otvaranje. Nedavni događaj u vezi sa epidemijom koronavirusa su na dramatičan način pokazali koliko je važan sektor zdravstva, smatra izvršni direktor Elektroprivrede Crne Gore Igor Noveljić. Mislim da je ukupan medicinski sektor pokazao kako se na pravi način, kako se profesionalno i hrabro i požrtvovano može raditi taj najodgovorniji posao, čini mi se. Opet kažem u ime svih zaposlenih, zahvaljujem se svima na tome. Klinika za ginekologiju i akušerstvo Kliničkog centra Crne Gore biće adaptirana u narednih mjesec, saopšteno je na skupu. Akcija u Okovu. Najbolje ponude baštenskog namještaja, bazena i opreme za kampovanje.
Djeco, prostor na Eonu samo za vas. Na jednom mjestu dječji kanali i videoklubić sa vašim junacima. Eon Kids, uskoro i poseban dječji daljinski. Dječji sadržaj na dječjem profilu. U Eon paketima prvih 12 mjeseci po 1 euro. Telemach. Na redu je sport. Sa nama u studiju kolega Milutin Grgur. Milutine, kakve vijesti stižu iz Niona? Očekivane, Ivana. Izvršni odbor UEFA potvrdio je da će Liga šampiona i Liga Evrope da se igraju u Portugalu i u Njemačkoj u kvalifikacijama samo po jedan meč. Ono što nas zanima, to je da će Liga nacija da se igra od septembra do novembra. Ipak odmah od septembra kreće novi ciklus Lige nacija, odgođen zbog pandemije novog koronavirusa. Crna Gora u Ligi C1 protiv Azerbejdžana, Kipra i Luksemburga. 5. septembra otvorit će Sokoli sve na Kipru, a 15. novembra zatvoriti protiv istog rivala u Podgorici ekskluzivno samo na Novoj M i u naredne dvije godine utakmice naše reprezentacije. Lisabon će biti domaćin turnira osmorice Lige šampiona od 12. avgusta, pošto se 7. i 8. odigraju preostala 4 revanša osmine finala. Dakle, po jedna utakmica u završnici, a finale je 23. U Ligi Evrope preostalo je 8 utakmica osmine finala, a potom od 10. avgusta 8 pobjednika igraće u Njemačkoj. Dalje, u Duisburgu, Düsseldorfu i Gelsenkirchenu. Finale je u Kelnu 21. Superkup ostaje u Budimpešti, pobjednici Lige šampiona i Lige Evrope sastaće se 24. septembra. Danas je potvrđeno da format evropskog prvenstva odgođenog zbog pandemije koronavirusa za iduću godinu ostaje nepromijenjen i igraće se u 12 gradova u junu i julu 2021. godine, odgođeni play-off za Euro u oktobru i novembru. Prošle noći u crnogorskom fudbalskom šampionatu uglavnom sve prema očekivanjima. Pobjede vodećih, budućnosti, Sutjeske i Iskre. Strijelci raspoloženi, 15 pogodaka na 5 mečeva. Nikad se nije dogodilo da u ovoj fazi Telekom prve lige imamo čak šestoricu sa istim golgeterskim učinkom. Draško Božović, Igor Ivanović, Đorđević, Janketić, Četković i Božo Marković po 9 golova iz 28 utakmica. Sutjeska OFK Titograd 3-1, Zetakom 1-1, Podgorica Petrovac 1-1, Rudar Budućnost 0-4, Iskra Grbalj 2-1, Budućnost ima 66 bodova sada, Sutjeska 51, Iskra 47, Zeta 39, Podgorica 36, Rudar 34, Petrovac 32, Kom i OFK Titograd 26, Grbalj 19. Druga runda posljednjeg prvenstvenog kruga, 29. kolo, igraće se u nedjelju, a u centru pažnje bit će dueli Sutjeska Zeta i Petrovac Kom. I dalje o fudbalu, idemo do Južne Koreje gdje je danas prvi gol u novoj sezoni postigao naš najbolji napadač Stefan Mugoša. Nažalost, pogodak sa bijele tačke, njegov 34. u 74 utakmice u dresu Inčona, bio je tek utješni u porazu od Gwangju-a 1-2. Samo 2 boda na startu, pa 5 uzastopnih minusa. Inčon su ostavili na samom dnu tabele. Damjanovićev Daegu je 6. sa 10. a Jeonbuk, lider, ima 18 bodova. U Bundesligi prošle noći Bayern triumfom u Bremenu nad Werderom, 2 kola prije kraja osigurao 30. titulu, 8. zaredom. 24. pobjedu donio fenomenalni Lewandowski, njegov 31. gol na 29 mečeva u prvenstvu, čak 52. ukupno u svim takmičenjima na 49 utakmica, asistirao mu je Boateng. Nakon 100 dana ponovo ćemo da gledamo Premier ligu Engleske, Aston Villa i Sheffield United u 19. Manchester City i Arsenal od 21:15 zaključit će 29. rundu. Budući šampion Liverpool iz preostalih 8 mečeva, ako City pobjedi večeras, trebaju mu samo 2 boda da i teoretski nakon 30 godina stigne do titule, u nedjelju je gost Evertona. Još vijest da teniski Adria Tour neće u Sloveniju 27. i 28. juna kao alternativa Crnoj Gori, javljaju tamošnji mediji. Razlog, vladine mjere zaštite od importacije novog koronavirusa, kao i u našem slučaju. Nakon Beograda, nova stanica je Zadar narednog vikenda. O sportu večeras, to je sve. U Crnoj Gori promjenjivo oblačno sa sunčanim intervalima. Vjetar slab do umjerena, na sjeveru pojačan zapadni i jugozapadni. Najviša dnevna temperatura od 15 do 26 stepeni. U
Podgorici promjenjivo oblačno sa sunčanim intervalima i uslovima za kišu ili pljusak sa grmljavinom. Vjetar slab do umjeren promjenjivog smjera. Jutarnja temperatura oko 17, najviša dnevna do 26 stepeni. Isti dana još jedno. U Budvi privedene 23 osobe, među kojima i smijenjeni predsjednik opštine i lokalnog parlamenta Marko Carević i Krsto Radović, uz podršku građana pokušali da spriječe upravnu inspekciju da uđe u zgradu, došlo i do sukoba sa policijom. Mi nikoga nismo ovdje pozvali ni na kakav linč, nego da se samo poštuje Ustav, zakon, statut i poslovnik opštine Budva. Nedolazak opozicije na konsultacije sa predsjednikom Crne Gore Milom Đukanovićem u izborima, analitičar Ranko Đonović vidi kao neodgovorno ponašanje. Može se karakterisati kroz dvije riječi, ne znam koje su pravilnije. Da li je tragikomičan ili je komično tragičan? Lijek deksametazon može da pomogne u spašavanju života teže oboljelih pacijenata od koronavirusa, saopšteno i Svjetske zdravstvene organizacije. This drug, ovaj lijek deksametazon smanjio je rizik od umiranja za otprilike 1/3 kod ljudi koji su na respiratorima. Od početka godine zabilježeno 10 povreda na radu u oblasti građevinarstva, od čega 3 sa smrtnim ishodom. Pitali smo i građane da li su građevinski radnici dovoljno zaštićeni. Mislim da nisu dovoljno zaštićeni. Šta imaju? Imaju šlem i onu majicu na sebi, nema ATZ opreme uopšte. Sutra promjenjivo oblačno sa sunčanim intervalima, moguća kiša do 27 stepeni. Pratili ste centralni dnevnik. U nastavku ne propustite emisiju Među nama. Hvala vam na pažnji i ostanite uz naš program.